Poštovani gledaoci, srdačan pozdrav iz studije televizije 777. Pratite emisiju Čist račun. Tema večerašnje emisije svakako posvetit ćemo pažnju Nacionalnom komitetu za trgovinske olakšice, a kroz prizmu naravno događaja koje je bio prije par mjeseci u Privrednoj komori je održana bila konferencija na tu temu, odnosno na temu trgovinske olakšice u CEFTA regionu ka zajedničkom evropskom tržištu. Na tu temu i predstavljanju samog Nacionalnog komiteta, od kakvog je značaja za Crnu Goru, čime se to komitet bavi, koje su to zakonske regulative i osnove koje prate ovu oblast kada govorimo o trgovinskim olakšicama, a negdje ćemo vam i približiti ovu temu, šta trgovinske olakšice zapravo podrazumijevaju i čitav koncept. O tome će nam večeras detaljnije moja gošća, sekretarka Nacionalnog komiteta za trgovinske olakšice Crne Gore, Snežana Vujinović, koja dolazi u ime Ministarstva financija. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala vam na pozivu i zaista je zadovoljstvo biti u vašoj emisiji. Drago nam je što postoji interesovanje na ovu temu. Što se tiče koncepta trgovinskih olakšica i Nacionalnog komiteta za trgovinske olakšice, inicijativa za formiranje ovog tijela dolazi iz Svjetske trgovinske organizacije. Konkretno, to je bila jedna od obaveza iz sporazuma o trgovinskim olakšicama Svjetske trgovinske organizacije. Sam koncept podrazumio i definisan je na nivou Svjetske trgovinske organizacije, kao što sam rekla, i podrazumijeva pojednostavljenje, harmonizaciju i automatizaciju svih procedura na granici, to je onih procedura koje se odnose na uvoz, izvoz i tranzit robe. Definisan je multilateralnim sporazumom o trgovinskim olakšicama, koji je u okviru Svjetske trgovinske organizacije zaista označen kao jedan od najvažnijih koraka ka daljem razvoju međunarodnog trgovinskog sistema. To je jako bitno na tom nekom globalnom nivou iz razloga što je stupanjem na snagu ovog sporazuma u suštini se pokazalo da zaista postoji neko raspoloženje zemalja članica Svjetske trgovinske da i dalje rade na razvoju međunarodnog trgovinskog sistema. Kao što sam rekla, Nacionalni komitet je formiran shodno obavezi sporazuma o trgovinskim olakšicama i u Crnoj Gori formiran je odlukom ministra financija 2015. godine, u maju 2015. na osnovu zaključka vlade i on u Crnoj Gori funkcioniše po principu kopredsjedavanja između Ministarstva financija i Ministarstva ekonomije. Ono što je možda bitno naglasiti jeste da je mi kao predstavnici Ministarstva financija smo na neki način zastupljeni i inicijatori velikog broja aktivnosti iz razloga što je sama priroda sporazuma takva. Nivo obaveza koji iz njega proizilazi je u najvećem dijelu u nadležnosti Ministarstva financija i Uprave carina. A Ministarstvo ekonomije, naravno, tu kao državni organ koji koordinira i multilateralnim i regionalnim inicijativama. Također, sam koncept, osim ovog najšireg globalnog nivoa, definisan je i na regionalnom nivou u vidu CEFTA dodatnog protokola 5, koji je nedavno stupio na snagu i koji u suštini oslikava neki nivo obaveza koji je definisan na nivou Svjetske trgovinske, s tim što u određenom dijelu čak zalazi i dublje i podrazumijeva i dublju ekonomsku integraciju zemalja u okviru CEFTA i na neki način podrazumijeva veći nivo obaveza kada su u pitanju trgovinske olakšice. Kakav je cilj i ideja Nacionalnog komiteta? Sa kakvim zadatkom ste krenuli prilikom osnivanja i postavili sebe u toj priči? Da. Komitet funkcioniše, ideja je bila da se formira tijelo koje će pratiti implementaciju sporazuma o trgovinskim olakšicama u početku, sada već koje će pratiti cijeli taj proces reformi koje su vezane za trgovinske olakšice. Tako da je to jedno multiagencijsko koordinacijono tijelo
koje u suštini olakšava tu koordinaciju između državnih organa i privatnog sektora i koji izvještava vladu Crne Gore o nivou realizacije aktivnosti iz mjera iz nedavno usvojene strategije trgovinskih olakšica. Veoma bitna komponenta i ono što su bile preporuke svih međunarodnih organizacija koje su nam u početku pružale pomoć na osnivanju ovog tijela jeste da se da privatni sektor bude zastupljen, da ima svoje predstavnike u nacionalnom komitetu. Mislim, ideja je prilično logična iz razloga što sve ono što će se implementirati i ono što se sada već implementira, kao i ono što će se u narednom petogodišnjem periodu implementirati, imat će direktnog uticaja na prvenstveno privredne subjekte, na privredu zajednicu, tako da je kroz ovo tijelo njima data mogućnost također da na neki način učestvuju u ovom procesu, a što je možda i još važnije, data im je mogućnost da se na vrijeme pripreme za sve ono što slijedi, da usklade i svoje poslovne procese u eventualno dijelu investiranja u IT infrastrukturu i sl. Tako da oni sada zajedno imaju priliku zaista da zajedno sa državnim organima na neki način usmjeravaju cijeli taj proces. Jer samim sporazumom predviđena je način na koji je napisan ovaj sporazum je takav da on daje samo ono što je rezultat, konačni rezultat. Recimo u nekom periodu imat ćemo single window, to jest jedinstveni prozor. On ne govori ništa o načinu na koji ćete vi doći. A taj način u suštini je vrlo bitan i vrlo je važno da u tom procesu svi akteri na koje će to sutra uticati budu uključeni kako bi se to zaista realizovalo na najefikasniji način. Kažete mi, koja je to misija formiranja? Pomenuli ste da ste negdje koordinatna tačka između Ministarstva financija i Ministarstva ekonomije. A što se tiče privrednih subjekata, gdje oni u toj priči i gdje njima u toj priči olakšavate način poslovanja i kada govorimo o trgovinskim olakšicama i kakve smjernice oni konkretno mogu dobiti od vas? Da, Nacionalni komitet funkcioniše kao po principu kopredsjedavanja između Ministarstva financije i Ministarstva ekonomije i u komitetu zastupljeni su svi nadležni državni organi i imamo 6 predstavnika iz privatnog sektora. Znači, komitet također predstavlja, ako ga posmatramo u nekom širem kontekstu, on može predstavljati jedan vid savjetodavnog tijela vlade. Jer zaista one dokumente i strategija koje je, pretpostavljam da ćemo nešto kasnije o tome pričati, koja je pripremljena, rađena je u potpunosti u saradnji sa privatnim sektorom. I zaista sa njihove strane imali smo pozitivne neke impulse da su davali impulte, da su se uključivali, jer ono što je predviđeno strategiji, ono što će se raditi u nekom periodu, direktno će uticati na njih. Sve što se na nivou komiteta radi i što se planira, predstavnici privatnog sektora su apsolutno uključeni u izradu svih dokumenata, informacija, donošenju odluka, sve ono što radimo. Imaju priliku da iznesu svoje sugestije. Jest, apsolutno, kao i svi drugi predstavnici iz državnih organa. Šta je to postignuto do sada postojanjem ove relativno mlade, da kažem, institucije? Jeste. Do sada ono što je postignuto, u početku, kao što sam rekla, 2015. godine radilo se na formiranju tijela i u tom periodu smo imali tehničku pomoć od IFC-a iz grupacije Svjetske banke. I u tom nekom prvom periodu, nekih par mjeseci po osnivanju, radilo se na uspostavljanju strukture koja će omogućiti da to tijelo zaista i funkcioniše. Tako da smo u tom periodu pripremili plan rada koji je podrazumio cijeli set aktivnosti kako da se uspostavi jedna efikasna struktura da tijelo funkcioniše.
I već u narednih nekoliko mjeseci sve aktivnosti iz tog akcijonog plana su realizovane, usvojene su procedure, ojačena je sama struktura nacionalnog komiteta, u smislu identifikovane su sve relevantni državni organi. Jer u tom periodu kada je formiran, to je inicijativa koja je dolazila iz Svjetske trgovinske organizacije i moram reći da ni mi nismo bili previše upoznati šta je to šta tijelo treba da radi i ko su ti predstavnici koji treba da budu zastupljeni u komitetu. Ono što je dobro i što je pozitivno i što, zašto imamo pozitivne signale od strane međunarodnih i donatora i Svjetske trgovinske organizacije, jeste da smo prvo tijelo ovog tipa koje je formirano u regionu Evrope i Centralne Azije, da je iz grupacije Svjetske banke pisali su posebne pametne lekcije o našem nacionalnom komitetu, pa je recimo na nedavno održanom Aid for Trade događaju u Ženevi osnivanje i način, više načina koji je osnovan ovaj komitet naš, označen među 6 najuspješnijih projekata iz oblasti trgovinskih olakšica. Ono što je rađeno jeste da su pripremane notifikacije za Svjetsku trgovinsku organizaciju koje iz tog procesa proizilaze, da su organizovano više radionica gdje je vršena analiza svih onih odredbi za koje mi trenutno nemamo kapacitete kao država da ih sprovodimo i da je definisane su sve one oblasti gdje će nama biti potrebna tehnička pomoć. Također uspostavljeni su kontakti sa međunarodnim donatorima. Tako da sad u Crnoj Gori imamo više projekata koji se realizuju i također kontinuirano se radi na uspostavljanju kontakta sa donatorima, obezbeđivanju tehničke pomoći za implementaciju projekata i možda jedan od najsobuhvatnijih projekata koje smo mi kao komitet radili u prethodnom periodu jeste priprema strategije trgovinskih olakšica, izvinite. To je prva nacionalna strategija iz ove oblasti. Obuhvata period, naredni petogodišnji period, 2018-2022. Cilj je bio da se na jedan sistemski način zaokruži sve ono što je u ovoj oblasti potrebno uraditi u nekom narednom periodu. Iz razloga što je u jednom trenutku postalo zaista veoma komplikovano i pratiti i koordinirati, a još teže izvještavati, jer ste imali različite obaveze na različitim nivoima. Imali smo projekte koji su dolazili kao inicijativa Svjetske trgovinske, zatim imali smo projekte koje tangiraju trgovinske olakšice, ali proizilaze iz procesa pristupanja Evropskoj uniji, također sa taj regionalni aspekt koji je veoma značajan u ovom procesu, značajan broj projekata dolazi sa regionalnog nivoa. Iz tog razloga mi smo shvatili da zaista moramo imati jedan sistemski pristup u rješavanju načina na koji će se ove obaveze implementirati, tako da je u drugoj polovini 2017. godine pripremana strategija, kao što sam rekla, u potpunosti u saradnji sa privatnim sektorom i da je uz tehničku pomoć IFC-a iz grupacije Svjetske banke i strategija je usvojena u martu mjesecu od strane vlade. Također strategiju je pratio i detaljni akcioni plan za njenu implementaciju. Tako da su to dva strateška dokumenta koji će na neki način usmjeriti i sve nas iz Nacionalnog komiteta i institucije koje će da sprovode sporazum. To je da sprovode obaveze. Da. Kažete mi, pomenuli ste brojne projekte koje ste realizovali do sada, ali koji je ono najupečatljiviji gdje ste negdje dali pečat ovoj temi kada govorimo o trgovinskim olakšicama? Pa možda sa aspekta Nacionalnog komiteta najvažniji projekat jeste strategija. Jer je zaista na taj način je uvrštena ova tema
u neki uži spisak prioriteta koji će se realizovati u narednom periodu. Također, na taj način je i kroz program ekonomskih reformi Crne Gore prepoznate su trgovinske olakšice kao nešto na čemu treba raditi u narednom periodu. Ali postoji veliki broj projekata koje su na implementacijonom nivou rađene. Pa je uprava carina veoma velike napore ulagala u prethodnom periodu kako bi radila na samo implementaciju ovih obaveza. Pa tako, recimo, tokom urađena je prva studija mjerenja prosječnog vremena carinjenja robe. Studija je imala zadatak da mjeri vrijeme pošiljki od dolaska na granični prelaz do puštanja u slobodan promet. Svi ti koraci koji u tom procesu, u tom postupku su obavezni i treba da se sprovedu, su mjereni. I na taj način identifikovana su neka uska grla, eventualno barijere koje je potrebno smanjiti ili u idealnom scenariju eliminisati kako bi se u suštini unaprijedio taj same procedure uvoza, izvoza i tranzita robe. Studija je rađena krajem 2016. godine. Tokom 2017. godine prikupljeni su podaci. Rađeno je apsolutno po metodologiji Svjetske carinske organizacije pod rukovodstvom uprave carina. Bili su uključeni i drugi nadležni državni organi. U prvom redu to je uprava za bezbjednost hrane, veterinu i fitosanitarne poslove i uz ekspertsku i tehničku pomoć IOC-a iz grupacije Svjetske banke. Ono što je možda interesantno za tu studiju jeste da je ona rađena apsolutno u okviru kapaciteta naših državnih organa, u prvom redu uprave carina. Recimo, zemlje regiona kao i zemlje, neke zemlje šire koje su razvijenije od Crne Gore su angažovali eksterne saradnike da bi odradile cijeli taj proces unosa podataka koji je veoma sveobuhvatan, a Crna Gora je to radila na osnovu sa svojim postojećim kapacitetima. U tom trenutku bilo je za kolege veoma komplikovano i teško, ali eto, ono što je sada negdje pozitivno jeste da oni sada poznaju tu metodologiju i način rada, tako da kad sljedeća studija bude trebala da se radi, bit će spremni, znači koja je procedura. Također, projekat, narodni projekat, jedan od najznačajnijih projekata koji je rađen u upravi carina i na kojem su kolege iz uprave zaista puno radili, jeste jačanje analize rizika i naknadne kontrole. To su dvije, možemo reći, osnovne i bazične elemente na kojima ovaj koncept počiva. Jer ukoliko imate jaku naknadnu kontrolu i ako imate sistemski uređenu analizu rizika, onda ova priča o trgovinskim olakšicama zaista ima smisla i može da se sprovede. Vi onda možete omogućavati značajne olakšice ukoliko imate mehanizme da pratite to. Tako da je u prethodnom periodu mnogo rađeno u tom dijelu. Također, jedinica za naknadnu kontrolu uprave carina je dodatno ojačana i u stručnom, i u administrativnom, i u kadrovskom, svakom smislu. A paralelno sa tim radilo se na projektu koji se odnosi na projektu za carinjenje na osnovu pojednostavljenja koja podrazumijevaju carinjenje na osnovu knjigovodstvenih upisa. Pa je u tom dijelu onim privrednim subjektima koji ispunjavaju posebne propisane uslove data mogućnost da carine robu na osnovu knjigovodstvenih upisa, što im značajno smanjuje i troškove i vrijeme potrebno za sprovođenje procedura, jer u suštini oni mogu da carine robu iz svojih prostorija. Ne moraju da je dopremaju na terminal, carinski terminal. I trenutno 6 firmi imaju odobrenje za korištenje ovih postupaka. Također, moram da pomenem još jedan projekat koji je realizovan, koji je nedavno realizovan
I prošle nedelje smo bili na završnoj konferenciji, na konferenciji povodom završetka projekta za prethodnu obradu za ubrzane pošiljke. Projekat je realizovala Njemačka kancelarija za međunarodnu saradnju, GIZ. I ono što je interesantno za taj projekat jeste da je on rađen u koncept i način na koji je sprovođen ovaj projekat je možda interesantan iz razloga što je on rađen u potpunoj saradnji uprave carina kao predstavnika državnog organa, DHL Expressa kao predstavnika privatnog sektora i GIZ-a kao predstavnika međunarodnih donatora. Znači, projekat je podrazumijevao unaprijed dostavljanje informacija o dolasku pošiljke na granični prelaz za ekspresne pošiljke i u tom dijelu izvršene su i normativne usklađivanja. Izvršene su također IT unapređenje, izmjene u IT sistemu uprave carina i neki rezultati, ono što su projekcije da će se postići ovim projektom jeste da se procenat pošiljki, ekspresnih pošiljki koje su puštene u slobodan promet u roku od jednog sata bude povećan sa 25 na 65 procenata. Koliko sporazum o trgovinskim olakšicama diktira rad komiteta ili negdje pomaže, tako da kažemo, blaže rečeno u radu? Da. Pa sporazum u značajnoj mjeri. U značajnoj mjeri jer je komitet u onom trenutku kada je nastao kao rezultat obaveze i sporazuma o trgovinskim olakšicama. Međutim, kako koncept podrazumijeva i mnogu širu oblast osim to onoga što je predviđeno samim sporazumom, tako da danas on se bavi svim drugim sporazumima, inicijativama koje u nekom dijelu imaju taj element trgovinskih olakšica. Tako da on predstavlja bazu na koje mi usmjeravamo ono što smo radili u prethodnom periodu, ali ono što će u nekom narednom periodu biti naš fokus jeste zaista strategija trgovinskih olakšica i naša uloga kao komiteta bit će da, kao što sam rekla, pratimo proces, a onda da potom o stepenu realizacije i aktivnosti i mjera izvještavamo vladu Crne Gore. Ko su ljudi koji su okupljeni u komitetu i prate čitavu ovu problematiku i priču o Crnoj Gori? Ljudi koji su zastupljeni u komitetu su predstavnici različitih državnih organa. Kao što sam rekla, komitetom ko predsjedavaju Ministarstvo financija i Ministarstvo ekonomije, a tu su i predstavnici Ministarstva poljoprivrede, Ministarstva javne uprave, Ministarstva saobraćaja i pomorstva, iz Ministarstva vanjskih poslova. Također, naravno, u prvom redu tu je direktor uprave carina, tu su predstavnice uprave za bezbjednost hrane, veterine, fitosanitarne poslovi i uprave policije, koji su zaista u ovom procesu ključne institucije koje će imati taj teret da implementiraju sve ove obaveze. Sa strane privatnog sektora, imamo šest predstavnika privatnog sektora i tu su predstavnica privredne komore, potpredsjednica privredne komore, zatim u okviru privredne komore predstavnici tri udruženja, udruženja špeditera, udruženja malih i srednjih preduzeća i udruženja trgovine. I također tu imamo predstavnika Unije poslodavaca i predstavnika Montenegro Business Alijanse. Uglavnom iz državnih organa predstavnici su na nivou generalnih direktora. Kao što sam rekla, direktor uprave carina je također član komiteta. One ključne institucije koje su bitne u toj, da kažemo, transakciji robe na graničnom prelazu i što uopšte pokriva ova oblast. Ali redovno na našim sastancima pozivamo i sve međunarodne donatore. Oni su na svakoj sjednici koju smo do sada imali predstavnici međunarodnih donatora sa kojima sarađujemo su bili prisutni. Kažete mi na čemu sada trenutno radi i kakve su trenutne aktivnosti Nacionalnog komiteta? Trenutno radimo i trenutno pratimo ono što se dešava na nivou strategije. Kao što sam rekla, strategija je nedavno usvojena. Predviđa cijeli set, niz, veliki broj aktivnosti koje su
koje su predviđene za realizaciju, strategija, ajde možda da počnemo od vrha, ima strateški cilj koji predviđa da će se u narednom petogodišnjem periodu otkloniti administrativne neefikasnosti na granici, a koje će imati za rezultat smanjenje vremena za sprovođenje procedura uvoza, izvoza i tranzita za 50% i smanjenje troškova, pratećih troškova za 20%. Struktura strategije je takva da ona sa strateškog cilja silazi na 5 operativnih ciljeva. Svaki operativni cilj ima nekoliko mjera, a svaka mjera predviđa čitav set aktivnosti. Naša uloga je da sada pratimo nivo aktivnosti, način na koji se, u suštini pratimo dinamiku realizacije ovih aktivnosti. To je samo jedna aktivnost koju radimo. Drugo jeste da se radi na uspostavljanju kontakta sa donatorima. Posebno je ovo važno u kontekstu projekata, kompleksnih i sveobuhvatnih projekata koji su više u domenu nekih investicija nego u dijelu izmjene i propisa i zakonodavstva i nekih unapređenja administrativnih kapaciteta. Također radimo na pripremi narednih notifikacija koje proizilaze iz svih naših obaveza prema Svjetskoj trgovinskoj organizaciji. Pokušavamo da dalje jačamo tu vezu i taj dijalog između privatnog i javnog sektora. Također da cijeli ovaj proces na neki način da omogućimo transparentnost ovog procesa i da na neki način zaista u Crnoj Gori predstavljamo jednu jedinstvenu kontakt tačku za sve informacije koje su potrebne iz ove oblasti. E sada da pređemo na ono što je bila i tema i negdje je povod vašeg gostovanja u našoj emisiji, a to su u Privrednoj komori 25. aprila je organizovan seminar na temu trgovinske olakšice u CEFTA regionu ka zajedničkom EU tržištu. Ono što me zanima, pretpostavljam i naše gledaoce, ko su bili učesnici ovog seminara, kome je on bio namijenjen, kakvi zaključci su tu doneseni i eventualno šta se htjelo postići tim seminarom. Pretpostavljam da nije prvi i jedini ovakvog tipa od kad već postojite, ili od 2015. Da, upravo ste, nije prvi i jedini. Imali smo nekoliko konferencija i seminara na ovu temu. Ova konferencija koja je nedavno organizovana je od strane Privredne komore Crne Gore. Mi smo pružili našu pomoć i dali mogućnost da se ona organizuje na pravi način. Ono što je bitno jeste da su zemlje iz CEFTA regiona bile prisutne na samoj konferenciji, da su to bili predstavnici državnih organa i predstavnici privatnog sektora. Također na konferenciji su bili prisutni i predstavnici međunarodnih donatora, kao i predstavnici Evropske komisije. Ideja je negdje bila da se razgovara, jer povod je bio CEFTA dodatni protokol 5 koji je u aprilu mjesecu stupio na snagu, koji također na tom regionalnom nivou zaokružuje ovaj koncept trgovinskih olakšica. I ideja je bila negdje Privredne komore da se zaista da značaj o ovoj tematici, da se negdje aktualizuje ovo pitanje i da se zajednički stvore, to jest formiraju neke smjernice za naredni period, to jest da se daju preporuke. Ono što su osnovne preporuke sa ove konferencije jeste da zaista privatni i javni sektor moraju sarađivati u implementaciji trgovinskih olakšica, da također postoji prostora za unaprijeđenje graničnih prelaza ne samo u dijelu infrastrukture, nego i u dijelu administrativnih kapaciteta. Također da se na regionalnom nivou, a što je negdje i inicijativa Evropske unije, da se sve one aktivnosti koje mogu, da se one provode regionalno. Tako da GIZ ima veoma značajnu ulogu u tom periodu, jer veći dio projekata koji se
nacionalno implementira, dolazi, to jest svoju osnovu ima na regionalnom nivou. Također da je potrebno dodatno unapređivati kapacitete ne samo i državnih organa u kontinuitetu, ali i privatnog sektora i da su potrebne inicijative i proaktivno djelovanje privatnog sektora u ovom procesu, jer kao što smo i rekli, oni će biti glavni korisnici svega onoga što će se implementirati u narednom periodu. I naravno, jedna od možda najvažnijih preporuka jeste da se u tom procesu veoma vodi računa o svim onim obavezama koje proizilaze iz procesa pristupanja Evropske unije. Da one apsolutno moraju biti usaglašene sa onim što su naše evropske obaveze. Gdje su te barijere? Šta ste primijetili? Dokle su došli ti zaključci? Gdje su barijere u ostvarivanju trgovinskih olakšica? Šta su zaključci konkretno kada govorimo o ovoj problematici u pitanju i šta će biti u buduće u fokusu kada imamo sve to na umu u narednom periodu vaše institucije, odnosno Nacionalnog komiteta na čijem ste vi čelu? Kada su u pitanju barijere, kao što sam rekla, kroz studiju mjerenja prosječnog vremena carinjenja robe, veliki dio tih barijera je evidentiran. Jer je studija zaista identifikovala konkretne korake u cijeloj toj proceduri uvoza, izvoza i tranzita robe i na neki način mapirala sva ona uska grla, sve one nedostatke. I sa strane državnih organa i sa strane privatnog sektora. Tako da su barijere u suštini koje su evidentirane i preporuke koje su proizilazile iz te studije u suštini predstavljale polaznu osnovu za pripremu naše strategije. Barijere i ono na čemu ćemo u prethodnom periodu raditi jeste dalje proširenje pojednostavljenih postupaka i uspostavljanje, to jest puna implementacija programa ovlaštenih privrednih subjekata. Zatim radit će se na pojednostavljenju procedura za puštanje lako kvarljive robe u slobodan promet. Dalje će se raditi ono što su neke osnovne preporuke, jeste na unapređenju transparentnosti, dostupnosti i kvaliteta informacije od strane državnih organa. Radit će se na pojednostavljenju procedura i formalnosti i na smanjenju broja i vrsta taksi i naknada. Radit će se i tu će Uprava carine, Uprava za bezbjednost hrane imati veoma značajnu ulogu na pojednostavljenju, na proširenju primjene pojednostavljenih procedura, na ubrzanju procedura za puštanje lako kvarljive robe i paralelno sa tim dodatno će se jačati analiza rizika u upravi carina i naknadna kontrola i na jedan predviđeno, ono što je predviđeno jeste da će se na jedan sistemski način zaista uspostaviti i analiza rizika u upravi za bezbjednost hrane i ono što je možda najkompleksnije i što će zahtijevati najviše angažovanje, najviše kapacitete u administrativnom i financijskom smislu jeste automatizacija cijelog tog procesa. Iz razloga što zaista ovaj koncept podrazumijeva da se elektronski, da se uspostave IT sistemi u svim graničnim organima i to na način da oni mogu međusobno da komuniciraju, da razmjenjuju podatke, a onda kada postoji sistem na nivou države koji apsolutno elektronski komunicira, da se taj sistem uveže na regionalnom nivou sa drugim CEFTA stranama. Tako da veliki dio aktivnosti, to jest barijere, evidentiran je u tom dijelu i ovo su neke preporuke i nešto što će se raditi u narednom periodu za otklanjanje tih barijera. Kažite mi, kakva je praksa kod nas po tom pitanju u odnosu zemlje regiona? Evo, CEFTA sporazum je krenuo od aprila ove godine. Kako teče njegova implementacija? Negdje Evropska unija nas obavezuje i gdje je obavezala uopšte i Svjetska banka da se organizuje i oformi nacionalni komitet. Koliko je teško Svjetska trgovinska organizacija, koliko je teško adaptirati sve to sa evropskim tržištem? Negdje smo u obavezi, ali kako teče taj proces adaptacije? Pa proces adaptacije, to je upravo bio jedan razlog zbog čega smo morali pripremiti jedan ovakav dokument. Razlog je bio da mi imamo čitav set obaveza koje proizilaze iz
STO sporazum o trgovinskim olakšicama sa regionalnog nivoa, ali on apsolutno mora biti u skladu sa našim obavezama iz procesa pristupanja. Mada to su veoma komplementarni procesi, jer Svjetska trgovinska predstavlja jedan najširi globalni okvir i Europska unija je u suštini član Svjetske trgovinske. Tako da ono što proizilazi iz naših obaveza svakako ne može biti u suprotnosti sa onim što je naša obaveza iz Svjetske trgovinske organizacije. Što treba mijenjati, što popuniti tu? U ovom dijelu naše strategije je predviđeno da će se sve mjere implementirati na način kako se to implementira u zemljama članicama Evropske unije. Također u izvještaju Evropske komisije su naglašene, u nedavnom izvještaju koji je nedavno objavljen, što se tiče poglavlja 29, Carinska unija, koja je u najvećem dijelu tangira ovu oblast. Naznačene su dvije stvari na kojima je potrebno u narednom periodu posebno raditi, a to je pripremiti se za pristupanje konvenciji o zajedničkom tranzitu i uspostavljanju sistema koji je kompatibilan sa evropskim sistemom i na jačanju kapaciteta i mjera za olakšanje trgovine. Ono što je negdje dobra vijest jeste da su jedna i druga od ovih mjera predviđene strategijom, da mi već imamo to u vidu i znamo što u tom dijelu treba raditi. Pa je recimo uprava carina već veoma aktivno radi na uspostavljanju NCTS-a, nacionalnog kompjuterizovanog tranzitnog sistema, koji je direktna obaveza iz procesa pristupanja Evropskoj uniji, kao što sam malo prije rekla, i koji je u suštini... Nedavno smo imali komunikaciju i imali videokonferenciju sa DigiTaxudom iz Brisela i na osnovu te komunikacije kolege iz uprave carina dobile su mogućnost da direktno u saradnji sa dvijema članicama Evropske unije, Njemačkom i Poljskom, rade na implementaciji verzije 5 NCTS-a, tako da će iz prve ruke zaista imati informacije i raditi na zadnjoj verziji tog sistema na kojem se trenutno radi u Evropskoj uniji. Pa sredstva su planirana iz IPA 2014, jer je to veoma, veoma komplikovan i veoma veliki projekat, pa sredstva su u milijonskom iznosu planirane iz IPA sredstava. Trenutno je tenderska procedura u postupku, ali očekujemo do kraja godine da će procedura završiti i da će se krenuti u realizaciju. Što se tiče zakonske regulative, koliko ona i na koji način uređuje oblast trgovinskih olakšica i da li će možda i da li već sada postoje zakoni koji čekaju na usvajanje njegovu primjenu? Što se tiče zakonske regulative, taj najširi pravni okvir dolazi iz Svjetske trgovinske organizacije, iz međunarodnih sporazuma. Prvo Svjetske trgovinske i sporazum o trgovinskim olakšicama, zatim iz CEFTA dodatnog protokola 5. Na nacionalnom nivou to su u prvom redu carinski propisi, carinski zakon, uredba za sprovođenje carinskog zakona, uredba o uslovima za odobravanje statusa ovlaštenog privrednog subjekta i drugi niži pravni akti u okviru carinskog sistema. I tu su svi oni propisi također iz oblasti bezbjednosti hrane, veterine i fitosanitarnih poslova. U suštini svi propisi koji na bilo koji način ili direktan ili indirektan tangiraju oblast trgovinske, to jest tangiraju procedure uvoza, izvoza i tranzita robe. Što se tiče zakona koji čekaju od carinskih propisa, carinski zakon je izmijenjen prošle godine. Izmjene carinskog zakona stupile su na snagu u oktobru 2017. godine i te izmjene vršene su kako bi se omogućila implementacija dva projekata. Projekata koji je rađen u saradnji sa GIZ-om za obradu prije dolaska robe za ubrzane pošiljke i projekta na kojem trenutno uprava carina radi, a to je puna implementacija ovlaštenog privrednog statusa, ovlaštenog privrednog subjekta. Što se tiče uredbi koje čekaju na usvajanje, to su uredba za sprovođenje carinskog zakona, koja je u dijelu tranzita također izmijenjena na nivou Ministarstva financija i direktorata na kojem ja radim. Pripremljene su izmjene ove uredbe. Očekujemo da će u najkraćem roku biti usvojene
I radi se dodatno na uredbi o uslovima za odobravanje statusa ovlaštenog privrednog subjekta. Trenutno smo u komunikaciji sa sekretarijatom za zakonodavstvo kako bismo uskladili norme i odredbe ove uredbe i kako bi ona u što kraćem roku stupila na snagu. Šta su dalje koraci u implementiranju podobnosti koje se tiču trgovinskih olakšica? Dalji koraci u implementaciji ovog projekta jesu sve ono što je predviđeno strategijom. To je jedan jako ambiciozan plan, petogodišnji plan. Ono što je značajno, on jeste sada zaista sistemski zaokružen, strategija je usvojena, sada predstoji onaj zaista teži dio implementacije sve onoga što je predviđeno strategijom. Tako da će u tom dijelu veliki dio projekata pratit će se njihova realizacija kada je u pitanju nacionalni komitet, a kada su u pitanju organi koji će implementirati sam proces, imat će jako puno posla na implementaciji samih obaveza. Ono što nam također predstoji i ono što također planiramo i što se predviđa jeste komunikacija sa međunarodnim donatorima o načinu i finansiranja i modelu za uspostavljanje principa jednog prozora. Taj projekat je podrazumijeva elektronsko uvezivanje svih graničnih organa, apsolutno elektronsku komunikaciju, od strane privatnog sektora dostavljanje zahtjeva elektronskim putem, obradu tih zahtjeva i dostavljanje odgovora privrednim subjektima u elektronskom formatu. To su jako komplikovani, jako zahtjevni projekti i negdje na nivou Ministarstva financija trenutno se i uspostavljaju kontakti sa donatorima da vidimo na koji način može i koji su to modeli koji su najbolji za Crnu Goru. Ono što će se dalje raditi jeste da se, naravno, ono što je predviđeno i samom odlukom o formiranju komiteta, to je da se prati implementacija, da se redovno izvještava vlada Crne Gore o stepenu realizacije projekata i sve ono što su naše redovne aktivnosti. Sa kraja našeg razgovora, kakve su planovi i ideje? Da li ima nekih seminara na datu temu koje će biti u nekom skorijem periodu? Na šta ćete sada u ovom narednom periodu do kraja godine staviti akcenat u samom radu? Pa ono na čemu će se negdje u narednom periodu staviti akcenat je ono što je definisano akcionim planom za implementaciju strategije. Ono što je možda interesantno jeste da su CEFTA strane i CEFTA sekretarijata traženo da se dostavi strategije jer je Crna Gora prva zemlja u regionu koja ima jedan ovakav dokument. Tako da je bilo veoma interesantno za kolege iz CEFTA da se upoznaju i sa konceptom i sa nivom obaveza koje su predviđene strategijom. Tako da smo već dobili neke najave od nekih kolega iz regiona koji su zainteresovani da dođu u Crnu Goru i da zajedno sa njima radimo, to jest da se upoznaju sa načinom na koji smo mi i uspostavili komitet i pripremili strategiju. To je nešto što je planirano za septembar. Preliminarno nije još definitivno, ali preliminarno planirano je za septembar. Postoji jedan dio obaveza na nivou nacionalnog komiteta koji se odnosi na povećanje transparentnosti informacija koje podrazumijeva da granični organi objavljuju sve informacije, ne samo zakonske propise, zakone, uredbe i pravilnike, već da objavljuju sve one informacije u formi instrukcija, u formi praktičnih vodiča koji će svim zainteresovanim privrednim subjektima, ne samo u Crnoj Gori, već i šire, omogućiti da se upoznaju sa samim procedurama. Također, jedna od obaveza jeste formiranje kontakt tačaka u svakom od nadležnih državnih organa koji će odgovarati na razumne upite svih zainteresovanih strana u procedurama uvoza, izvoza i tranzita robe, tako da će se u narednom periodu na nivou nacionalnog komiteta raditi na stvaranju i osnova i procedura za implementaciju ovih mjera, a na nivou također organa, implementacionih organa, to jest graničnih organa, nastavit će se sa realizacijom projekata i onih projekata koji su u toku i radit će se na
iznalaženju načina za pokretanje novih projekata. Gospođo Vujanović, hvala puno što ste izdvojili vremena za našu televiziju i emisiju Čist račun, da negdje nadam se da smo uspjeli da približimo rad Nacionalnog komiteta kao i čitav koncept trgovinskih olakšica. Hvala još jednom što ste izdvojili vrijeme za nas. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledalci, došli smo do kraja još jedne emisije Čist račun. Uz podsjećanje vama, moje gošće je bila sekretarka Nacionalnog komiteta za trgovinske olakšice u Crnoj Gori u okviru Ministarstva financija koje funkcioniše. Evo, čuli ste kakvi su to zaključci bili na tom seminaru i koje su to ključne institucije koje će ipak morati u praksi implementirati sve ono što Evropska unija i evropski standardi propisuju. Dakle, Snežana Vujanović, a vas upućujem svakako da nam i dalje pišete na dobro poznat mail tv777čistračun@gmail.com. Postavite pitanje ukoliko imate nekih nedoumica o porezima, doprinosima i taksama, o bilo čemu, na čemu svakako će vam izaći u susret i odgovarati institucije. Prije svega, evo, kao što ste imali prilike večeras u emisiji Ministarstvo financija, sve krovne institucije koje se nalaze u okviru ovog resora vlade. Zahvaljujem na pažnji i ukazanom povjerenju i naravno vidimo se sljedećeg petka sa nekim novim temama i gostima. Zahvaljujem na pažnji. Ostanite uz program televizije 777.